Poštovani gledaoci i slušaoci, nalazimo se u ulici Damira Hadžibeganovića u tuzlanskom naselju Moluhe, gdje je jutros došlo do požara na jednom stambenom objektu, tačnije porodičnoj kući. Vatrogasci su intervenisali, tu su bila tri vatrogasna vozila, a u našem društvu je Meho Šišić, komandir smjene u profesionalnoj vatrogasnoj jedinici Tuzla. Dobar dan, možete li nam objasniti šta se zapravo desilo, kolika je šteta i da li je bilo povrijeđenih? Dobar dan, bila je jedna povrijeđena osoba, nju smo predali hitnoj službi, kako se zove, Tuzla. Ovaj požar je izbio, znači tu šteta je ogromna, uhvatilo je, znači potkrovlje komplet izgorilo, izgorio je donji prvi sprat u stvari i prošlo je kroz stropove dole i dole je uništeno dosta, znači požar je sada lokalizovan, mi povlačimo ljude, vraćamo se ponovo ovdje da prekontrolišemo požar, da li je gdje šta ostalo, to je to. Da li su vatrogasci imali težak zadatak, vidimo tu je i policija? Normalno, zadatak je bio ogroman, težak, znači išlo je se direktno gasilo požar i spašavao susjedni objekat, da se nije spašavao, uhvatio bi odšla bi bila druga kuća, znači tu su uspješno odradili, mi smo došli nakon lokalizovan, kad je oboren plamen, mi smo stigli na lice mjesta. Da, drugi objekti, evo vidimo, jako su blizu, čak jedan uz drugi, nije bilo štete na drugim objektima? Nije, odmah se prvo krenulo sa štite da se zaštiti susjedni objekat, pa onda da se lokalizuje požar. Da, evo, zatekli ste tu vlasnika kuće, rekao ste on je bio povrijeđen, o kakvim povredama je riječ? Ima policu, pekotine, po rukama dole, smjestili smo ga, odmah smo zvali hitnu službu, oni su došli, prebacili su ga, dalje je otišao na gradinu, na dalje liječenje, ne znam. On je jedini živio u tom objektu, je li tako? Da, to je jedna starija, više starija, iznemogla se. Evo, nadam se da je to sada kraj priče, da više neće biti problema. Hvala vam na ovom razgovoru, ja vam želim nastavak mirne smjene danas. Molim, hvala i vama. Poštovani gledaoci i slušaoci, evo kao što rekoh, u ulici Damira Hadžibeganovića u naselju Moluhe došlo je do požara. Požar je izbio jutros oko 6 sati, intervenisala su tri vatrogasna vozila, veliki broj vatrogasaca, požar je lokalizovan, stanovništvo nije uznemireno, kažu da je i vlasnik stambenog objekta starija osoba koja je tu živjela sama i kao što smo čuli imao je povrede, ali se pretpostavlja da je riječ o lakšim povredama, zaista se nadamo da tako i jeste. Sada predlažem da pogledamo snimke koji su nastali nešto ranije ovoga jutra na istom ovom mjestu, a iz Moluha su se javile Fatima Pašanović i Renata Kulić.